Dobrodošli u naš novitet kviz. Ovoga puta ćemo, to jest ja ću čitati pitanja, a Stefan i Marko će davati svoje odgovore. Naime, pitanja su napravljena tako po parovima 20. kola Premier lige Bosne i Hercegovine, tako da eto, počet ćemo. Prošli put je 4-4 bilo, u prvom kvizu, Meridianovom kvizu, ikada. A, počet ćemo sada sa prvim pitanjem, vezan je za utakmicu Široki Borac, s kojim se i otvara 20. kolo Premier lige. Ko ima bolji međusobni omjer, Široki ili Borac? To je pitanje za jedan bod, a tri bod ide onome ko kaže tačan omjer, ali to je nemoguće stvarno. Ne znate, ali ajde, možda griješi. Ma bubnite svakako, možda pogodite. Dobio sam odgovore. Stefan je odgovorio Široki, a Marko je odgovorio Borac. Sigurno je da nećete dobiti svi bode ovog puta. Tačan odgovor je Široki. Široki ima 16 pobjeda u međusobnom omjeru, Borac ima 10, a 11 utakmica je završeno neriješenim rezultatom. Tako da Stefan vodi na početku kviza. Drugo pitanje tiče se utakmice Velež Željezničar, a mene zanima kojim rezultatom je završen posljednji meč ovih ekipa odigran 18. septembra 2021. Imao sam i malu pomoć, Luka Jurčić promašio penal drugom poluvremenu na toj utakmici. 0-0. 100 godina Željezničara. Tako je, 0-0 je tačan rezultat. Eto, Luka da se zabio gol. Bilo drugačije. Dobro, ovo je bilo brzo i efikasno. Sljedeće pitanje vezano je za utakmicu Slobode i Tuzle, Tuzla City-a. Na posljednjem gradskom derbiju Tuzli, Tuzla City je pobjedio sa 1-0, golom u 90. minuti. Ko je bio strijelac? Mala pomoć. Svaka čast, momci, ovo je ekspresno i točno. U pitanju je Sulejman Krpić u 90. minuti. Popala bi krpa. Mala pomoć, ovo ne pročitam jer sam joj osmislio. Mala pomoć je bila da isti igrač i u Prijedoru riješi utakmicu također u 90. minuti. Po nevremenu 28.11.2021. tog se sjećam jer sam bio tamo i smrzao sam se. Idemo dalje, četvrto pitanje. Smrzao. Fudbaleri Sarajeva su u jesenjem dijelu pobijedili Radnik rezultatom 1-0. Tu utakmicu obilježio je jedan fudbaler koji je glasno izvrijeđao sudiju i zbog toga je isključen. A na našem portalu je svanila i tačne rečenice i psovke koje je on uputio sudiju. Kojem igraču je riječ? Kakve je to veze ima s Leotarom? Ja znam koje veze ima s Leotarom, ali nema veze. Dobro, nema možda veze s Leotarom. Ja sam Leotar u Legorovom diru. Baš ima veze s Leotarom. U Leotarom sam favorizujem Sarajevo. U ovom dijelu naše emisije. Tačno odgovor je Anel Hebibović. Obojca su odgovorila tačno. Tako da, za sad Stefan vodi rezultatom 4-3. Dobro vam ide, ja sam mislio da će ovdje biti puno pogrešnih odgovora, ali eto. Peto pitanje. U prošloj utakmici na Mokrom docu Radnik je poveo golom Bojana Markovića u 11. minuti. Posušje je došlo do izjednačenja u 90. minuti, a strijelac je bio ko? Mala pomoć, taj gol je izazvao erupciju oduševljenja na Mokrom docu. Pa ako će vam to pomoći, erupcija oduševljenja,
gol u 90. minuti za 1-1. U pitanju je Luka Begić. Tako da, stavili ste... Tačno. Ima još jedno pitanje. Ne, veze, mislim, pozdrav ti poželiti Luki da se što prije vrati na teren. Ovaj, nedostaješ nam svima. Luka, puno pozdrava. I posljednje pitanje. Tiče se utakmice Rudara i Tuzla City-a. Ove već pomenute utakmice, ovaj, možda ne stvarno veze sad sa tom temom, ali eto, meni je baš ostala. Sad ću vam reći. Da, ta utakmica je u pitanju. Ovo je pitanje u kvizu. Utakmica Rudara i Tuzla City-a 28.11.2021. Obilježila je nevjerovatna količina padavina, kiše, blata, hladnoće. Na polovremenu je bilo 0-0. Utakmicu je već riješio pomenuti Suleman Krpić golom u 90. minuti. Međutim, ono što mene zanima je viđena interesantna situacija i pokušaj da izabranici Husfra Musemića dobiju neku prednost na poluvremenu. Da steknu neku prednost. Šta su oni uradili od 46. minute da dođu do prednosti? Znači da ostvare jedan vid prednosti. Znači, mene zanima čin koji su fudbaleri Tuzla City-a uradili u Prijedoru. A Rudar nije to uradio. Malo je kompleksno pitanje. Ti si tačno govorio. Ali generalno ovo nismo vidjeli u TV prenosu. Ovo se moglo sam vidjeti ako ste bili u Prijedoru. Predaj se srce. Znači, šta, evo, možeš razmisliti, možda je malo logično. Ovaj, da vidimo. Da li se to bila ideja Husrefa Musemića ili nekog... Ne znam, bila ideja, bila je najnormalnija fudbalska stvar, ali tu je Rudar pokazano. Poslali kišu su s nebesa, šta su... Dobro, moramo sad tako. Pogodili su to obojica. Pogodili? Da. Mislim, nameće se, znači... Rudar nije imao druge dresove domaće i na domaćem terenu. Da pojasnimo. U pitanju je, fudbaleri Tuzla City-a su izašli u potpuno novoj opremi, suhi, tako da bukvalno sletli po terenu prvih 10-15 minuta i na taj način su umalo i dali gol, međutim on na kraju su dali 90. minuta. Kraj je 6-5. Kad ćeš ti ovo taktički analizirati ovako? Ne, iznenadio me pitanjem, stvarno lupio sam. Se sviđa pitanje? Jesi ti znao? Kad se sviđa pitanje? Odlično pitanje, ono... Uvijek se na pitanje, ali sam znao da se to desilo na polovremenu. Ja nisam znao. Malo sam ga površno konspirao, možda. Da, zbog toga što Rudar nije promijenio, ne zbog toga što Tuzla City jeste, jer je normalno da promijeniš dresove, ali... Pa ja ne znam, ja sam gledao tu utakmicu, ja sam bio stvarno oduševljen tim. Ljudi su izašli totalno natopljeni, teški, smrzavali se, a Tuzla City je izašao bukvalno ono kao da je bio Real Madrid u Prijedoru. Tako su izgledali, prije 5 minuta dok nije ispalo blato. Pokušavao fenovima osušiti dresove u slačionici igračkim ili onda su svoje jakne oblačili da bi se mogli utoptati, ali nismo. To je ono, u ovom jedan podcast što smo snimili, ali nećemo davati sad gosta, je ona priča gdje je Amoa se stalno želi gdje ja igram, je normalno ovo. Ali dobro, naravno uvijek postoje opcija da bude bolje i svi želimo da nam bude bolje, tako da... Zato i radimo ovo sve, nikom ništa ne zamjeramo, da se ne shvati nešto pogrešno. Uglavnom, ovo je baš bilo interesantna situacija za sve gledaoce te utakmice. Svaka čast, Stefan je. Evo, Stefan je pobjedio. Prva pobjeda u... Evo, da čestitam učesnicima. I to bilo to, dragi gledaoci, što se tiče kviza. Nadam se da vam je bilo zanimljivo, interaktivno, a sljedeći put se potrudite da bude još bolje.